Dugo očekivane izmjene zakona o oduzimanju imovine stečene kriminalom izazvale su oštru polemiku između ministra pravde Marka Kovača i direktorice Mansa Vanje Ćalović-Marković na današnjem konsultativnom saslušanju pred Skupštinskim odborom za politički sistem. Ni jedna druga država ne poznaje sistem u kome u potpunosti ukidate oduzimanje imovine u krivičnom postupku i ostavljate ga isključivo da se ono čini u parnici. Mi dolazimo apsurdno u situaciju vašim predlogom zakona, čak i ako je u krivičnom postupku dokazano da je određena imovina stečena zahvaljujući izvršenju krivičnih djela, da vi i dalje morate da vodite parnicu, da vodite dupli postupak jer ste ga pokrenuli ranije. I šta ako imamo različite rezultate u ta dva postupka? Ali mene to ne iznenađuje od ministra pravde, jer čovjek koji bi predložio zakon kojim se aboliraju svi koji su sticali imovinu 90-ih, nema problema ni na ovaj način da nas dovodi u zabludu. Mislim da se promašila suština i da su se narodskim jezikom govoreći miješale babe i žabe. Ovdje se problematizuje, to stvara se fama, da će u slučaju da bude donijeta, osuđujuća presuda pred krivičnim sudom u situacijama koje je to propisano ovim zakonom, nakon čega će zaštitnik imovinsko-pravnih interesa podnijeti tužbu, biti moguće da se u krajnjem ne oduzme imovinska korist jer će parnični sud tako naći. Pa vi identično rješenje imate u ovom postupku. I to je nešto što se mora ostaviti svakoj stranci, jer bi u suprotnom ta stranka ne bi imala pravo na pravično suđenje. Ja sam vas javno pozvao, pošto ste kritikovali na sva zvone, ja vam kažem, napišite zakon, ako je dobar, ja ću ga prvi podržati i vlada će ga podržati. Nemojte davati samo kritike bez rješenja. Dajte, napišite, to sam prije 2 mjeseca javno rekao. Napišite zakon, svi ćemo oglasati. Tokom rasprave čula su se i različita tumačenja mišljenja Evropske komisije o predloženim izmjenama. Nije Evropska komisija rekla da je ovaj zakon nije u redu. Ja ću vam pročitati rečenicu. Hibridni režim građansko-pravnog i krivično-pravnog postupka ne mora biti problematičan, ali je potrebno obezbijediti sve proceduralne zaštitne mjere i sudske prakse Evropskog suda za ljudska prava. A onda ide sljedeća rečenica. U vezi sa tim, procjene eksperata ukazuju na ozbiljne rizike i izazove u toku implementacione faze. I onda Evropska komisija kaže, nemojte da ga usvajate, vratite ga na javnu raspravu, uskladite ga s međunarodnim standardima, uskladite ga s definicijama iz konvencija, zato što neće biti moguća međunarodna saradnja. A ja vam tvrdim da je 99% nezakonito stečeno imovine na ime firmi iz inostranstva, offshore firmi, a ne na imena i prezimena javnih funkcionera koji su ih otuđili iz državnog budžeta. Poslanici su saglasni da treba doraditi zakon. Ovo nije antimafija zakon. Ja nemam problem da ispitam od 90. do danas, ali ćete se složiti i vi sa mnom, da nije to najteži period. Za dogovor, za pravi savjet i za razmjenu mišljenja nikad nije kasno. Niti jedan zakon, niti Ustav je sveto pismo. Apsolutno nije sveto pismo. A Boga mi, ni sutrašnji dan, koliko god da je plenum u pitanju, nije sudnji dan. Slažem se samo da ponovo treba otvoriti debatu i ne treba biti brz i ohol. Eksperti opravdavaju izmjene postojećeg zakona o oduzimanju imovine stečene kriminalom, dok su iz specijalnog tužilaštva ukazali na sukob između određenih odredbi. Skupština bi o izmjenama zakona trebalo da raspravlja sutra.